Maximus!
isso. Yeah.
pola vremena ti mu se sviđa. Srami se. Šta ga treba slomi da bi dobio 2 minuta? Odi! Evo konta. Što je to puta? Kad je sve u pa došli! E, sudac, je li ovo nagmene rukome? Sudac, je li ovo nagmene rukome? Yeah.
šta je bilo? Thank you.